dan posvećen časnom krstu, 16. po novom, a 3. januara po starom kalendaru, pravoslavna crkva molitveno slavi svetog proroka Malahiju i svetog mučenika Gordija. Kao anđeo služio si, sve blaženi, i udostojen si da objavljuješ ono što se ima zbiti. Gospodnje ovaploćenje svima si osvetlio. Zato ti pevamo: raduj se, proroče Božji Malahija, dostojni svagdašnjeg spominjanja. Prorok Malahija je rođen oko 400 godina pre Hrista u Sofi, u plemenu Zavulonovom. Živeo je i prorokovao u vreme Nemije, peharnika persijskog cara Artakserksa I. Nemija se vratio u razrušeni Jerusalim i mnogo se trudio oko obnove grada i hrama. U to vreme, nakon povratka Jevreja iz vavilonskog ropstva, u narodu je bilo mnogo moralno-religioznih zabuna, koje su se još više umnožile zbog nemara i nepažnje sveštenika. Ali sve to nije moglo da smuti bogoizabranog proroka Malahiju, pobornika vere i zakona Božijeg. Malahija, čije ime znači anđeo, objavljivao je izraelskom narodu reč Božiju. Zbog svog čistog i neporočnog života bio je udostojen da često razgovara sa anđelom koji mu je otkrivao tajne Božije i kazivao mu događaje koji se imaju zbiti. Malahija je poslednji od starozavetnih proroka, zbog čega ga sveti oci nazivaju pečatom proroka. Posle njega nije bilo drugih proroka u Izrailju, do Jovana preteče. Malahija je ukoravao izabrani narod Božiji zbog nedostatka usrednosti i sveštenike zbog odstupanja od vere. Predskazao je dolazak preteče Gospodnjeg, svetog Jovana Krstitelja. Evo, ja ću poslati anđela svojega, koji će pripraviti put predamnom, i iznenada će doći u crkvu svoju Gospod, kojega vi tražite, i anđeo zavjetni, kojega vi želite. Evo doći će, veli Gospod nad vojskama. Prorok Malahija najavio je i dolazak Mesije, Gospoda Isusa Hrista, kao i budući sud Božiji. Evo, ja ću vam poslati Iliju, proroka, prije nego dođe veliki i strašni dan Gospodnji. I on će obratiti srce otaca k sinovima i srce sinova k ocima njihovijem, da ne dođem i zatrem zemlju. Prorok Malahija se mlad upokojio i sahranjen je prema predanju pored svojih predaka. Knjiga proroka Malahije poslednja je među knjigama Svetog pisma Starog zaveta.